Za programske aktivnosti koje podrazumevaju promociju svih kulturnih manifestacija, štampanje publikacija i digitalno umrežavanje turističke ponude, turistička organizacija Niša imaće ove godine na raspolaganju 55 miliona i 202 hiljade dinara. Toliki iznos bio je predviđen i prošle godine. Novac za festivale, odnosno novac za javne manifestacije se ovom odlukom koju sada menjamo definiše, odluka o gradskim manifestacijama, i taj novac je određen odlukom o budžetu. I otprilike je sve na nivou iz prethodne godine, sem imamo smanjenje vezano za Nišvil, imamo smanjenje vezano za teatar na Raskršću i tako one za koje izdvajamo dosta sredstava, tu imamo neko malo smanjenje, ali opet kažem, sve zavisi od epidemiološke situacije, kada će biti realizovani i na koji način. Dva najznačajnija festivala, Filmski susreti i Nišvil, koji privlače i najveći broj gostiju, prošle godine su zbog epidemiološke situacije realizovani online i u smanjenoj formi. Za ovu godinu očekivanja su optimističnija. Najveći broj događaja iz oblasti kulture trebalo bi da bude održan u tvrđavi. U toku je i izrada studije o zaštiti tog kulturno-istorijskog kompleksa, koja bi uz pomoć stručnjaka trebalo da reši i postojeće imovinsko-pravne probleme. To je nešto na čemu moramo da radimo ako bi želeli da nadalje radimo projekte finansirane od strane stranih donacija, odnosno od ministarstava, jer mi nemamo sada načina da neke projekte čak i privedemo kraju, jer ima pravno-imovinskih spornih odnosa. Gradsko veće usvojilo je i predlog o izmenama i dopunama statuta gradskih ustanova u oblasti kulture. Novina jeste transparentnije trošenje budžetskog novca za manifestacije i da za direktore takvih ustanova u buduće mogu biti izabrani samo kandidati koji su najmanje 5 godina radili u kulturi, a ne u bilo kojoj struci, i da na to mesto ne može dva puta biti imenovano isto lice.